Bezobrazno si, brate. Kakvi nekoštači. Pa joj, pa nemoj to, pa gdje ćeš sekserom u glavu, bre, i majke, pire. Dobro. Okurca ulti bez veze. O, sam ga pogodio. Evo ga, evo ga. Mazahar. Aj, sine moj, nećeš tu, pa gdje si tu, pa tu se ne stoji. Ako misliš da možeš ubiti, beži kurac od njega. Nema ultija. Ako ti to... Nema Tom Kench ulti više. Ne, Tom Catch ima. Nema sad jebati. Tom, A. Tom Ken. Tom. Tom. Jerry, brate. I Timo Jerry. Tom i Jerry futbaleri. Malo, treba malo kelp ovamo, brate. Da Bog da se preseo. Ja idem gore da pomognem. Kako ćemo, kojim redom ćemo sad? Morala je da pogine, jebem mu dehtu u pičku. Pičku. Ale ti si tako devan. A ne, pobeki ćeš. Evo ga, tako. Hoćeš da probamo? Ajde, imam ulti, imam sve. A? Jebemo. Vraćamo se, kurac. Ajmo barona sad. Vraćamo sve igre, idemo na patronu. Ajmo tima da ubiju. Si ga vidio, gdje je? Pička, ti materina ovdje nek. Čekaj da bacim kopnicu od ovdje. Lešovo se gleda.